Možda se moramo zapitati zašto je nekome palo na um opće donošenje takvog zakona, što se događa u društvu, jer nama možda konci popuštaju, jer više nema bontona, jer više nema pristojnih ljudi, ali ne vjerujem da ćemo ih dovesti u red nekakvim zakonom i kažnjavanjem. Uostalom, kakve bi to kazne bile? Rekao si mu da je debeo, pa sad ješ 3 dana u zatvoru i više nećeš ga nazvati debel. Ne, mislim da možda trebamo posegnuti ponovno u obitelj, u kućni odgoj i nadati se da će on profunkcionirati, jer mislim da nikakav zakon ne može od nepristojnog napraviti pristojnoga čovjeka.